Ovo su vesti na programu radio i televizije Stara Pazova za 23. april 2021. godine. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Staroj Pazovi su u okviru akcije Gnev uhapsili ST starog 20 godina zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo, neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom kontrole putničkog automobila marke BMW kojim je upravljao osumnjičeni, ispod sedišta suvozača policija je pronašla i zaplenila kesu sa 508 grama supstance za koju se sumnja da je amfetamin. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 časova, nakon čega će uz krivičnu prijavu biti priveden višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici. U protekla 24 sata u Srbiji su od posledica koronavirusa preminule 34 osobe, registrovana su 2384 nova slučaja, a testirano je 13706 osoba. A prema poslednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u Staropazovačkoj opštini evidentirano je još 25 novozaraženih, dok je broj trenutno aktivnih slučajeva 411. U prepodnevnoj smeni na vakcinalnom punktu Pazovački bazeni revakcinisano je 160 građana Staropazovačke opštine, dok u popodnevnoj smeni na vakcinu treba da dođe 350 osoba. Sutra će vršiti revakcinaciju se sve tri vakcine, Sinopharm, Sputnik V i Pfizer-BioNTech. Na vakcinu će sutra doći sugrađani koji su u četvrtak vraćeni sa vakcinalnog punkta. Da biste primili vakcinu, morate izvršiti prijavu i biti na spisku e-uprave. U nedelju neće biti imunizacije, saznaje radio televizija Stara Pazova na vakcinalnom punktu. Prelazimo na ostale vesti iz zemlje. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić je istakao danas u razgovoru sa regionalnom direktorkom UNICEF-a za Evropu i Centralnu Aziju Afšan Khan da naša zemlja ostaje posvećena saradnji sa ovim fondom Ujedinjenih nacija za pomoć deci, a Khan je ocenila da je model odgovora na pandemiju u Srbiji uzor za ceo svet. Ona je izrazila interesovanje da Srbija svojim iskustvom pomogne kada bude krenula vakcinacija dece, saopštila je pres služba predsednika. Povodom 23. aprila, Dana Vojske Srbije, premijerka Srbije Ana Brnabić u ime predsednika Srbije Aleksandra Vučića uručila je odlikovanja pripadnicima Ministarstva odbrane i Vojske Srbije. Ana Brnabić je zahvalila pripadnicima Vojske za sve što čine, a što se posebno vidi u kriznim vremenima kao što su poplave, smetovi, oluje, ali i borba protiv virusa kakav je COVID-19. Zakon o privremenom registru punoletnih državljana Srbije kojima se uplaćuje novčana pomoć za ublažavanje posledica pandemije COVID-19 danas je stupio na snagu. Prema ovom zakonu pravo na novčanu pomoć države u iznosu od 60 evra, odnosno dva puta po 30 evra, imaju svi punoletni državljani Srbije koji imaju prebivalište na teritoriji Srbije i važeću ličnu kartu na dan 23. aprila, odnosno na dan stupanja zakona. Sinoć je u Staroj Pazovi gostovao glumac Zijeh Sokolović sa svojom monodramom Lijevo-desno glumac u kojoj govori o odnosu stvarnosti i umetnosti, odnosno odnosu svakodnevnog života i glumačkog iskustva. Na početku uvodi publiku u osnovu teatarske umetnosti objašnjavajući nastanak predstave od pisanja teksta preko proba do režije i premijere. On istražuje granice pozorišta na jedan neobičan način, a sa svojom izuzetnom narativnošću i pokret izazvao je brojne aplauze među pazovačkom publikom. Donoseći na scenu svakodnevicu običnog čoveka, u neposrednom kontaktu on uči gledaoca tome da mi živimo u formi pozorišta. Slikarska i vajarska dela rađena u različitim tehnikama i sa posebnim motivima izložena su od sinoć u galeriji Kulturnog centra Nova Pazova. Još ćemo tu biti. Poruka je koju prenose dela 49 autora predstavljena u okviru 7. vaskršnje izložbe. Tradicionalna vaskršnja izložba otvorena će biti narednih mesec dana, a posete će biti organizovane u skladu sa epidemiološkim merama.
Za sutra najavljujemo redovnu akciju dobrovoljnog davanja krvi u Staroj Pazovi u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u vremenu od 9 do 13 časova. Akciju organizuje Crveni krst opštine Stara Pazova i Pokrajinski zavod za transfuziju krvi uz sve mere prevencije od COVID-19. Pozivaju se svi građani koji su voljni da daju krv i da pomognu drugima jer su rezerve krvi na minimumu. Na redu su sportske vesti. U 30. kolu Srpske lige grupa Vojvodina Omladinac će sutra u Belegišu dočekati Radnički iz Zrenjanina. Jedinstvo će u nedjelju igrati u Perlezu protiv Vojvodine 1928, dok će Dunav ugostiti ekipu Dinama 1945 iz Pančeva. U 27. kolu Vojvođanske lige grupa Jug, Sremac će sutra igrati protiv Crvene zvezde u Novom Sadu. Radnički će ugostiti Novi Sad 1921. U nedelju Podunavac će se sastati sa Indeksom u Novom Sadu, a Jadran će dočekati ekipu Slobode iz Donjeg Tovarnika. Sve utakmice počinju u 16:30. Sutra ujutro hladno, ponegde slab prizemni mraz. U toku dana u većem delu pretežno sunčano, samo na krajnjem jugu prepodne oblačno uz mogućnost kratkotrajne kiše. Vetar slab i umeren, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 0 do 6, a najviša od 14 do 19 stepeni. Pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova za 23. april 2021. godine. Ovo je u stvari i dan knjige, a pred nama je vikend. Lepo ga provedite uz neku dobru knjigu.